Proteklog vikenda u poseti opštini Knjaževac boravili su gosti iz Bugarske, delegacija opštine Teteven. Pored želje za uspostavljanjem saradnje u mnogobrojnim oblastima, ovom prilikom gosti su pokrenuli inicijativu za bratimljenjem dveju opština. Впечатлени сме от общината. Виждаме, че развивате туризъм. Imamo mnogo toga zajedničkog. Obe opštine dosta rade na razvoju turizma na svom području. Zajedničko nam je i to da delimo Staru planinu. Vi ste u zapadnom, a mi u centralnom delu te planine. U razgovoru sa predsednikom Skupštine opštine Knjaževac složili smo se da bi saradnja naših opština bila na obostranu korist i da bi značajno doprinela razvoju Knjaževca i Tetevena. Sa osnovnim karakteristikama Knjaževačke opštine goste je upoznao Miodrag Ivković, predsednik Skupštine opštine. Nadam se da su ovo početni koraci, odnosno početak neke naše dalje uspešne privredne i sve druge saradnje između dve opštine. Mi već imamo iskustva sa saradnjom sa opštinom Belograd-Šik iz Bugarske, tako da ćemo proširiti taj dijapazon jednostavno nekog napretka između naša dva naroda, između stanovnika opštine Knjaževac, stanovnika opštine Tetoven. Drugog dana boravka u našoj opštini predstavnici Tetevena obišli su kulturno-istorijske spomenike na ovom području, a posetili su i turistički centar na Staroj planini. Dogovoreno je da se razgovori o konkretizaciji saradnje dve opštine nastave krajem meseca na tradicionalnom saboru na Kadibogazu.